Kebab će se i dalje pripremati diljem Europe. Zad lako je preživio glasovanje u Europarlamentu gdje se odlučivalo o štetnosti fosfata u njemu. Raspletom su zadovoljni domaći proizvođači mesa za kebab. Dobro meso, dobro pečeno meso, frička salata. Ukusan umak i kebab je spreman. Jedna od omiljenih delicija brze hrane diljem Europe pripremat će se i dalje. Europski parlament glasovao je o zabrani kebaba, odnosno fosfata koji se koristi u mesu za kebab. Za zabranu je trebala apsolutna većina od 376 glasova. Na kraju su nedostajala tri, olakšanje za Irenu, koja ih na dan pripremi 200-tinjak. Mi ga svaki dan friško stavimo dok se on zapeče, pustimo 2-3 kugle da se izreže za svaki novi sendvič i jedem ga i ja, tak da ono, da je štetno ne bi ga i ja jela, ne bi ga nosila svoje djeci. Fosfati se u kebab dodaju da bi se spriječilo sušenje smrznutog mesa. Sumnja se da povećavaju rizik od bolesti krvožilnog sustava. Koriste se i u prvoj hrvatskoj tvornici mesa za kebab. Taj fosfat zapravo samo veže tu dakle masnoću i vodu dakle, u samom dakle kebabu. Apsolutno ništa drugo više. Nije štetan? Apsolutno. Dnevno se u ovoj tvornici proizvede oko tonu mesa za kebab, sastojci su junetina, puretina, govedina, loj, krušne mrvice, već spomenuti fosfat i začini koji su naravno tajni. Kad se kebab modelira, dakle on ide u šok komoru na minus 36 stupnjeva. Cirkulira cijelo vrijeme taj hladan zrak, a nakon nekog vremena ne možeš niti disati unutra. Na glasovanju su bili i naši europarlamentarci, pučani protiv zabrana. U ovim velikim zemljama, kao što sam rekla, Njemačkoj, Francuskoj, kultura kebaba je znatna obzirom na broj stanovnika koji i raznih doseljenika koji jednostavno uživaju u toj hrani. No fosfata, ističe zastupnica Borzan, ima i u drugim namirnicama. Tu su prvenstveno gazirani obojani sokovi koji osobito mladi koriste u velikim količinama. On djeluje i kao spoj koji vara potrošače jer navlači vodu pa je namirnica samim tim i teža. Ovo glasovanje kebab je preživio, a Europska agencija za sigurnost hrane o fosfatima u njemu ponovno će odlučivati tek krajem iduće godine.